Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje u Zrenjaninu, u opštini Novi Bečej trenutno je registrovan 221 aktivan slučaj zaraze virusom COVID-19, a zaključno sa današnjim danom u epidemiji COVID-19 u Novobečejskoj opštini je do sada obolelo ukupno 3572 građana. Iz Doma zdravlja Novi Bečej i dalje apeluju na građane opštine da se vakcinišu nekom od dostupnih vakcina, jer je to najbolji način, kako kažu, za borbu protiv ovog virusa. U ovoj zdravstvenoj ustanovi trenutno su dostupne vakcine Sinopharm i Pfizer, a vakcinacija se i dalje vrši po ustaljenom redosledu, ponedeljkom, utorkom i petkom od 8 do 12 časova u Novom Bečeju, sredom u Novom Miloševu i Bočaru, a četvrtkom u Kumanu u istim terminima. Prema dostupnim podacima Doma zdravlja Novi Bečej, u opštini Novi Bečej do sada je prvu dozu vakcine protiv koronavirusa primilo 8025 građana, vakcinisanih drugom dozom vakcine je 7879, dok je treću, takozvanu booster dozu vakcine, primilo 5312 građana.